Engenaz organizuje napad za Beşiktaş. Bajramović, pa Murečan Guler, Brokov. Bajramović na niskog posta, nije lako protiv Šona Williamsa. Podigao ruke, ali Bajramović je padao nazad i uspeo da pogodi. Utakmica, vidite, kao što sam i najavio, bez promašaja za tri poena jedni i drugi. Gosti 4-4, domaći 2-2 trojke. Tunčeri. Bajramović će probati. Bajramović cepa mrežicu. Kakvo šutarsko veče. Lofton iz blokova. Tunčeri ide na prodor. Bajramović iz skraćenog kornera fintira. Bajramović malo je produžio ovaj drugi korek, ne uspeva da položi. Bajramović koji je inače majstor tih pogođenih šuteva iz skraćenog kornera. Prekaše Rašića. Dva bacanja za Kenana Bajramovića. Pogodio sada Bajramović, pošto je bilo ponovljeno slobodno bacanje. Ekipa Bešiktaša, Kerem Tunčeri organizuje napad. Bajramović ušao je ponovo u kontakt. Vidite da Bajramović igra na iskustvo i na igračku inteligenciju, sačeka Šona Williamsa, svaki put uđe u kontakt. Jer kažem, Šon Williams je fantastičan bloker. BDA ligu i kroz ono kratko vreme što je igrao za Dallas Mavericksa i za Boston i za New Jersey Netsa tadašnje. Momak koji je bio 17. izbor drafta 2007. godine, uzeli su ga Netsi. I momak koji je gotovo redovno u ligama u kojima igra biran u najbolje defanzivne timove. Pogađa Bajramović. Pogodio je prvo Bajramović. Zaštitni znak većine ekipa od Turske ligi, posebno ove dve. Brokov, Bajramović, probio je Bajramović, do kraja na ulaz, vrlo lepo ovo rešava Kenan Bajramović. Bajramović koji je vrlo iskusan igrač, promenio brojne klubove. Sećate ga se iz onog perioda kad igrao za Bosnu, poniko naravno u Čeliku i Zenice, a kažem, igrao Jaba ligu onih prvih dana za Bosnu. Brokov, ide pas na Bajramovića, blizu koša je primio, Bajramović uskače u reket i lako rešava protiv Artigvina. 58, Bajramović. Lofton, i dalje Lofton, dobra odbrana nad njim, Bajramović je odskočio nazad, odvojio se od Jasona Buna i pogodio ovaj šut u svom stilu, Kenan Bajramović. Ponovo se odvojio tamo Lofton. Lofton na njega, Lofton. Provuka odlično pas, Bajramović fintira, Bajramović pogađa tablu. Mora da reaguje Adis Bećiragić timeoutom, 18. poen za Kenana Bajramovića. Rašić, još uvijek bez poena u drugom polovremenu. Rašić ponovo sjajno rotira sa strane pomoći Chris Lofton. Lofton ide do kraja, ne uspeva da pogodi, Bajramović dobro prati, Bajramović pogađa pod faulom. Vrlo bitni trenuci utakmice. Ponovo odličan defanzivni posao u timskoj odbrani Chrisa Loftona. Dobro je pratio to Bajramovića da jak faul Oguna Sevinča. 20 poena ima Kenan Bajramović i imaće dodatno slobodno bacanje. Siguran Bajramović sa 21 poenom najefikasniji igrač utakmice. Ahmet Kandemir cijela ove sezone, rekao, njegov tim igra ovakve mečeve. Pogađa Bajramović prvo. 22 poena.
I drugi put siguran Kenan Baramović.